Dobroveče u Dnevniku, ja sam Ivana Crnogorac, ovo su vijesti dana. Broj stradalih u Turskoj i Siriji premašio 41.000, spasilačka operacija u Hataju se završava, timovi se povlače. Spasioci iz Bosne i Hercegovine do sada spasili 26 osoba, poruke zahvalnosti Bosni i Hercegovini sa sastanka Čavušolu Konaković. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine u Briselu sa Charlesom Michelom i Josepom Boreljom, oktobar rok za procjenu napretka na evropskom putu. Uz veliki aplauz oproštaj na komemoraciju čast Ćire Blaževića, trenera svih trenera, sahranjen u Aleji Velikana u Zagrebu. U Turskoj i Siriji situacija je i dalje vrlo teška. Porodice obilaze ruševine u nadi da će najbliže pronaći žive. Spasilačke misije privode se kraju, a spekuliše se o krivičnim odgovornostima zbog razmjera katastrofe. Više od 41.000 poginulih 10 dana nakon potresa spasilačke akcije i timovi napuštaju mjesto katastrofalne nesreće. Sretnici preživjeli liječe se na vojnim brodovima, lokalnim bolnicama, oporavljaju se u kampovima. Mi imamo gripu, nismo mogli da se brinemo o sebi zbog zemljotresa, zato smo se razboljeli i boli nas grlo. Čuli smo za ovo mjesto, improvizovana bolnica. Nema dostupne bolnice u mom kraju, najbliža bolnica je Hatar Dortyol, ali je puna ljudi i povrijeđenih u potresu, zato ne mogu da pruže pomoć ljudima poput mene. Umjesto te bolnice preferiramo ovu vrstu. Problemi građana tek počinju. Bez krova nad glavom, toplog mjesta, bez bolnica, škola i osnovne infrastrukture. Vlada je obećala krovove nad glavom kroz godinu. Spasioci i dalje ne gube nadu, iako je od potresa prošlo predugo, da bi još neko preživio ispod ruševina. Kilometrima dalje skoro da pomoći i nema. Sirijci su prepušteni sami sebi, a humanitarna i spasilačka pomoć stigla je prekasno. Tri dana smo spavali u džami posle zemljotresa, onda smo se vratili kući, ni prozori nisu pošteđeni, sve je popucalo, smrzavamo se i nismo dobili nikakvu pomoć. Niko nije došao za nas, niti je ko pitao šta nam treba. Situacija je strašna. Pomoć se dijeli po skloništima, oni koji nisu u skloništima ne dobiju ništa. Pogođeni smo i mi, ne samo oni koji borave tamo. Svi su generalno pogođeni, potrebna nam je sva pomoć koja je stizala i treba da jedemo, da pijemo, moramo da preživimo. Naši poslovi, naši životi, sve je stalo. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan naglasio je da su prošlosedmični potresi bili jačine atomskih bombi. Istakao je da stotine hiljada zgrada nisu za upotrebu, te da bi se svaka zemlja suočila sa istim posljedicama kao Turska i Sirija u slučaju ovakve katastrofe. Tlo se ne prestaje tresti, a stanovnici su i dalje u strahu. Spasilački timovi iz Bosne i Hercegovine do sada su iz ruševina u Turskoj spasili 26 osoba. Bosna i Hercegovina je reagovala među prvima i pružila veliku pomoć na terenu, istakao je ministar spoljnih poslova Elmedin Konaković tokom sastanka s ministrom spoljnih poslova Turske Mevlutom Čavušoluom. Turski ministar zahvalio je bosansko-hercegovačkim spasiocima, humanitarnim organizacijama i građanima Bosne i Hercegovine. Ministar Konaković obišao je i ugrožena područja Hataj i Adan. Iz naše zemlje u Tursku otputovale su 234 osobe i 13 različitih timova koji su učestvovali u spašavanju osoba u razornom zemljotresu koji je pogodio Tursku i Siriju. BH timovi spasili su 26 osoba ispod ruševina. Inače, Bosna i Hercegovina je u vrhu liste država po broju spasilaca koji su otišli u Tursku. Iz Bosne i Hercegovine je upućen veliki broj šatora i pomoći od 500.000 eura. Bosna i Hercegovina je zajedno sa Islamskom zajednicom, Crvenim krstom, zvaničnicima kantona, opština i civilnim udruženjima uputila pomoć tako da je do sada stiglo 30 tona pomoći našoj zemlji. Ponosan sam na činjenicu da je Bosna i Hercegovina među onima koji su poslali najviše ljudi u svojim spasilačkim timovima i da su ti timovi već dokazali i spasili nekoliko ljudskih života. U poređenju sa velikim svjetskim ekonomijama mi nismo tako razvijena zemlja, nismo tako snažna ekonomija, ali je naša emocija i naše opredjeljenje da budemo uz narod Turske vlasti, Turske u ovom trenutku, zaista neupitno. Spasioci civilne zaštite Republike Srpske u petak bi trebali krenuti u Bosnu i Hercegovinu, a pripadnici Gorske službe spašavanja Federacije možda čak i ujutro. Većina spasilačkih ekipa je otišla, mi smo evo ostali tu, nas je 70 iz Gorske službe spašavanja Federacije Bosne i Hercegovine, ali mislim da idemo i mi, evo vidjet ćemo danas šta imamo, koliko imamo još aktivnosti, eventualno do sutra ujutru najdalje da ostajemo tu.
Iako je do sada u Tursku stiglo više od 30 tona pomoći iz Bosne i Hercegovine prema ugroženim područjima Turske i Sirije, danas je krenuo i prvi konvoj pomoći koju su u proteklih 5 dana prikupljali studenti Zeničkog univerziteta i građani Zenice. Zvanično je i završena potraga za preživjelima i sada se strahuje od izbijanja zaraznih bolesti. Pa postoji mogućnost širenja bolesti, bar kod nas niko nije vakcinisan na tetanus, ni na šta, nismo pripremljeni što se tiče toga. Mislim da je još rano za to, ali u narednih 10 dana je lako moguće da i životinje bilo ko dođe da lešava i da počne da raznose zarazu. Brze pretrage na žive ljude su prestale. U tom smislu mi ne radimo više taj posao. Uglavnom sad asistiramo mašinama u pregledu i tamo gdje je armatura smeta da se tijelo izvuče ispod zemlje, odnosno ispod betona i prašine. Mi pomažemo našim alatima koji su s nama da oslobodimo to tijelo i da možemo ukloniti tijelo koje pronađemo. Istrpljeni i na ivici snage, BH spasilački timovi u teškim uslovima radili su neprekidno 24 sata da bi spasili što više ljudi. I dok su spašavali živote, po strani su ostavljali svoju sigurnost, dok emocije ipak ne. Prva grupa bosansko-hercegovačkih spasilaca vratila se danas iz Turske. Ekipu Gorske službe spasavanja opštine Novi Grad Sarajevo na međunarodnom aerodromu u Sarajevu dočekali su ambasador Turske u našoj zemlji, Sadik Babur Girgin, članovi porodica te građani. Ovaj tim danima je bio angažovan na spasavanju ljudi zarobljenih ispod ruševina. Uspjeli smo spasiti 10 osoba, što nas je dalje motivisalo da ostanemo i da radimo što srcem i dušom i tijelom zbog tog naroda koji je imao takvu katastrofalnu nesreću. Uglavnom, to su neki utisci, sad malo sam i pod emocijom i sad se sve sliježe da kažem to će nam malo trebati da prebrodimo. Uglavnom, 10 živih i na kraju su počeli, mrtvi sugrađani, 27 tijela smo oslobodili iz ruševine. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, Denis Bećirović i Željko Komšić sastali su se u Briselu sa predsjednikom Evropskog savjeta Charlesom Michelom i visokim predstavnikom Evropske unije za spoljne poslove i bezbjednosnu politiku Josepom Boreljom. Na sastanku je razgovarano o procesu evropskih integracija Bosne i Hercegovine i ispunjavanja uslova za dalji napredak na putu ka Evropskoj uniji. O napretku će se u Briselu raspravljati ponovo u oktobru ove godine. Mi smo u nastavku Slikom u Briselu kod kolege Dušana Gajića. Pozdrav iz Sarajeva i šta je rezime današnje posjete, je li bilo konkretnih poruka ili dogovora? Ranije danas ovdje u ovoj zgradi članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine sastavili su se sa čelnicima Evropske unije. Prvi takav susret na najvišem političkom nivou otkad je učinjen taj značajan politički i simbolički gest 14. decembra prošle godine kada je Bosna i Hercegovina dobila status kandidata. Sastanak ovdje sa Charlesom Michelom, predsjednikom Evropskog savjeta, a i sa visokim predstavnikom za spoljnu politiku Borelom. Jasno je da je jedna od glavnih tema svakako danas ovdje kako da ovaj gest iz decembra prošle godine ne ostane samo na političkom nivou i kako Bosna i Hercegovina sada može zaista da ostvari neki konkretan napredak nakon toga po pitanjima koja su važna za određivanje tog napretka koje se očekuje u oktobru kada Evropska komisija bude ocenjivala napredak svih zemalja koje su u procesu pristupanja pa i Bosne i Hercegovine i da li se onda može govoriti o sljedećim fazama u ovom procesu koje bi išle dalje od simboličkih poruka ohrabrenja. Da čujemo šta su posle ovog sastanka rekli članovi predsjedništva. Pričali smo o tome na koji način tretirati ova pitanja koja su postavljena kroz 14 prioriteta, na koji način možda ubrzati sav taj proces, kako podijeliti te prioritete da bismo mogli, kažem, da bilježimo određene rezultate. Dogovorili smo se da ćemo imati periodične sastanke, da bismo i njega izvještavali o tome šta mi mislimo i kako treba da se krećemo dalje, konačno šta su to rezultati. Naravno, ukazao da bi volio da vidi određen napredak koji bi mogao da se onda bude i oslikan u izvještaju o napretku, dakle, Bosne i Hercegovine krajem godine. Ono što se od nas očekuje, već dugo se
kako da kažem, razvlači, povlači kroz parlamentarnu skupštinu i kroz ministarstva, prije svega riječ o zakonu o VSTV-u, javnim nabavkama i zakonu o sukobu interesa. Mislim da je krajnje vrijeme da te stvari nekako skinemo sa liste onih 14 prioriteta. Moram reći da je pred nama u Bosni i Hercegovini sada jedan konkretan posao. Ja sam između ostalog rekao da se mi sada nalazimo na jednoj raskrsnici kada moramo odlučiti hoćemo li imati samo deklarativni konsenzus u Evropskoj uniji ili ćemo sada preći u jednu novu, kvalitetniju fazu, a to je da imamo jedan radni konsenzus o važnosti ulaska Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Kolega Gajiću, ovo je prva posjeta nakon kandidatskog statusa. Šta će ona konkretno promijeniti? Šta kažu evropski zvaničnici i kako se u Briselu gleda na naš evropski put? Može li se reći da smo taoci odnosa u regionu? Ove posjete dolazi u bitnom trenutku kada se uveliko ovdje u Briselu razgovara kojim putem dalje politika proširenja i politika pristupanja zemalja Balkana može da se nastavi. Kao što je poznato, rat u Ukrajini u mnogome promenio percepciju u odnosu na politiku proširenja. Vidjeli smo da je nedavno ovdje na istom mjestu bio ukrajinski predsjednik Zelenski i da se govori o ubrzanom pristupanju Ukrajine. On je postavio izuzetno ambiciozni plan od 2 godine koji vjerovatno nije realan, ali to govori također o tome da postoji momentum da se o politici proširenja razgovara. Naravno, bitno je da se pitanja unutar regiona Zapadnog Balkana koje predstavljaju prepreku reše kako bi politika proširenja mogla da ide nekim drugačijim tempom i kako bi taj novi fokus na politiku proširenja zaista mogao da donese neka rešenja. O tome će se govoriti narednih sedmica, moguće je da se predstave i očekuje se zapravo prema nezvaničnim najavama i nekakve nove ideje za to na koji način bi mogla da ide dalje integracija Zapadnog Balkana. U tom smislu postoji velike očekivanja u odnosu na ono što će se dešavati od danas do oktobra ove godine kada će biti prva naredna procena učinka reformskih rezultata u Bosni i Hercegovini. Evo za kraj ovog uključenja, kolega Gajiću, kakav utisak je ostavila današnja posjeta, da li kao kolektivnog šefa države ili 3 člana predsjedništva? Danas ovdje zapravo još uvijek očekujemo konkretne reakcije. Čuli smo izjave članova predsjedništva, ovdje se očekuje da se o sastanku izjasne i evropska strana, dakle Charles Michel, koji je pokazao do sada posebno razumevanje za situaciju u Bosni i Hercegovini i interesovanje. On je, da se podsjetimo, na ovom istom mestu u junu prošle godine okupio lidere političkih stranaka Bosne i Hercegovine i pokazuje interes da se nastavi u tom pravcu i da se zadrži politička pažnja na Bosni i Hercegovini kako bi uprko specifičnostima napredak bio moguć. Hvala lijepo kolega Gajiću na uključenju u naš dnevnik. A tužilaštvo Bosne i Hercegovine iznijelo je završne riječi u predmetu Novalić i drugi za slučaj respiratori. Tužioci su u završnoj riječi podsjetili da su 90% dokaza prikupili samostalno uz malu pomoć policijskih agencija. Tužitelji Džermin Pašić i Mirza Hukeljić svoje izlaganje u završnoj riječi započeli su tvrdnjom da respiratori po cijeni od 10,5 miliona maraka nisu nabavljeni za potrebe spašavanja ljudskih života. Kroz hronologiju nabavke respiratora i dokaze tvrde da je budžet korišten kao korpa puna novca, a predmet je pokazao da je dovoljna jedna SMS poruka da se taj instrument iskoristi. Navode i to da su dokazali smišljenu političku korupciju, ali i pitaju kako opravdati proces javne nabavke koja je započela SMS porukom i to za firmu koja se ne bavi nabavkom medicinske opreme, niti ima stručno osposobljen kadar za to. Tvrde novac je uplaćivan bez ikakve garancije, te su nabavljeni respiratori potpuno neupotrebljivi. Sistem je izigran samo da bi se novac nekom uplatio, a svrha je udruživanje lica za pribavljanje koristi unaprijed odabranom ponuđaču, što potvrđuje njihova komunikacija prije nabavke, navodi tužilaštvo. Radi se o jednom izuzetno jednostavnom predmetu korupcije.
u kojem tužilaštvo izvodi materijalne dokaze iz kojih nesporno proizlazi da postoji prethodno znanje i prethodni dogovor premijera izvršne vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji pritom nije premijer vlade koja je ugovorni organ u postupku javne nabavke, da će novac iz javne nabavke biti odobren prethodno odabranom, a ne izabranom, kako sam rekao, ponuđaču, u kojem će se samo prividno kao ugovorni organ pojaviti Federalna uprava civilne zaštite. Odbrana optuženih misli da nisu nikada prisustvovali ovakvom načinu iznošenja završnih riječi, te da je optužnica postavljena upravo zbog federalnog premijera Fadila Novalića. Optužba i optužnica jesu postavljene zbog mog branjenika, naravno. O njegovoj ulozi, o tome šta je trebao da radi premijer jedne države, govorit ću sljedeći put. Isto ono što su radili i predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Sve ove dane suđenja, kad odbrana bude iznosila svoje završne riječi, pa tek će onda javnost steći potpunu sliku ko je montirao, a ko je razmontirao cijeli ovaj predmet. Sudija Branko Perić zakazao je iznošenje riječi odbrane Fadila Novalića za sljedeću srijedu, dok će odbrana Fahrudina Solaka, suspendiranog direktora Federalne uprave civilne zaštite, završne riječi iznijeti 8. marta. Revizori Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine ustanovili su da je helikopterski servis Republike Srpske o trošku građana vozio tadašnjeg člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika na predizborne skupove SNSD-a. Ured za reviziju CIK-a je zaključio da je SNSD prekršio zakon o finansiranju stranaka tako što je primio nezakonitu novčanu donaciju od helikopterskog servisa Republike Srpske. Informacije o ovom slučaju CIK-u je podnio Transparency International u Bosni i Hercegovini. Oni su tada objavili da je samo u prvih 10 dana izborne kampanje helikopter entitetske vlade 7 puta letio na predizborne skupove SNSD-a. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell pozvao je evropske saveznike Ukrajine da prate njemački primjer i dostave Ukrajini što je moguće više tenkova i to što prije. Već na proljeće će biti prekasno, zaključio je Borrell. A predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen najavila je da će Evropska unija prvi put predložiti sankcije usmjerene na iranske privredne subjekte uključene u ruski rat u Ukrajini, a u okviru najjačeg 10. paketa sankcija Rusiji. Novi paket sankcija, vrijedan ukupno 11 milijardi eura, bit će usmjeren na nove trgovinske zabrane i kontrolu izvoza tehnologije, uključujući bespilotne letjelice, helikoptere i projektile. Istovremeno, u Ukrajini bjesne borbe na istoku, Kijev je pod uzbunama za opasnost, a predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski kaže da je situacija na ratištu izuzetno teška. Ovo su najteže sankcije koje je ikada uvela Evropska unija i moramo osigurati da se one striktno primjenjuju. Pratit ćemo oligarhe koji pokušavaju sakriti ili prodati svoju imovinu kako bi izbjegli sankcije. Moramo znati gdje se nalazi imovina pod sankcijama i koliko vrijedi. Ovo je ključno s obzirom na mogućnost upotrebe javnih ruskih sredstava za finansiranje rekonstrukcije u Ukrajini. Ciljamo na one koji kidnapuju, prodaju, zarobljavaju ukrajinsku djecu i odvode ih na tlo Rusije, na one koji onemogućavaju ukrajinsku odbranu. Ponovo ćemo udariti jako na vojnu i odbranbenu snagu Rusije. Sankcijama će biti pogođeni seniori ruske politike, politički zvaničnici. Usmjeravamo sankcije na medije, na grupe financijere i radit ćemo ovo sve dok Ukrajina ne bude oslobođena brutalne ruske agresije. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg na dvodnevnom sastanku ministara odbrane zemalja članica alijanse pozvao je 30 zemalja članica da se obavežu da će potrošiti najmanje 2% svog bruto domaćeg proizvoda na odbranu, jer rat Rusije protiv Ukrajine i druge prijetnje izjedaju vojnu potrošnju. Ukrajina je obnovila apel zapadnim zemljama za borbene avione. Bez garancije za takav zahtjev, saveznici su obećali više oružja, municije i tenkova, jer su visoki zvaničnici rekli da se rat s Rusijom približava kritičnoj fazi. U okviru jačanja odbrambene politike, NATO će pojačati podršku Bosni i Hercegovini, Moldaviji i Gruziji, saopštio je Stoltenberg.
Prošlo je skoro godinu dana od kako je Rusija započela svoju punu invaziju na Ukrajinu, najveći sukob u Evropi od Drugog svjetskog rata. I ne vidimo nikakve naznake da se Rusija priprema za mir. Naprotiv, pokreće nove ofanzive. Pozdravljam nova obećanja podrške Ukrajini koje su dali saveznici u NATO-u, uključujući više teškog naoružanja i vojne obuke. Ovo je kritično. Ukrajina je prilika da se preokrene ravnoteža, a vrijeme nam je od suštinskog značaja. Škotska premijerka Nicola Sturgeon odstupit će s funkcije na kojoj je 8 godina, prenosi BBC. Sturgeon je postala lider Škotske nacionalne stranke nakon referenduma 2014. na kojoj su se Škoti s 55% odlučili za ostanak u Velikoj Britaniji. Škotska vlada smatra da su se okolnosti promijenile britanskim izlaskom iz Evropske unije. Tada se 62% Škota odlučilo za ostanak u Uniji. Sturgeon je zagovornica škotske nezavisnosti koja traži novi referendum o tom pitanju. Najviši britanski sud u novembru je odlučio da škotska vlada ne smije održati novo glasanje bez dozvole parlamenta Velike Britanije. U Hrvatskoj je dan nacionalne žalosti u danu kada je sahranjen Miroslav Ćiro Blažević, legendarni trener u bogatoj karijeri, predvodio je i reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Na komemoraciju u dvorani Vatroslav Lisinski ispraćen je uz veliki aplauz. Voljeni nikad ne umiru, oni žive u našim srcima i riječima, poručeno je sa komemoracije Miroslavu Blaževiću, čovjeku koji je bio voljen i poštovan gdje god da je radio tokom blistave fudbalske karijere. Uzlet ka svjetskom vrhu i tituli trenera svih trenera koju je stekao 1998. osvajanjem bronzane medalje na svjetskom prvenstvu počeo je još 1982. godine. Dinamo je te godine zakoračio na jugoslovenski tron, a Ćiro u Zagrebu postao besmrtan. Redali su se uspjesi, a simpatije koje je uživao postajale su sve veće. A teško u 2-3 rečenice reći sve ono što je Ćiro značio za nogomet, na kraju krajeva ako hoćete i za cjelokupnu hrvatsku javnost. Ostaje velika praznina, ali ostaje isto tako sjećanje na velikog čovjeka. O velikom čovjeku uz nezaobilazne anegdote po kojim je bio prepoznatljiv govorili su brojni. Prisjećajući se bronze sa svjetskog prvenstva, rečeno je da je Ćiru Blaževića krasila čista bosanska duša. Veza sa domovinom postojala je do posljednjeg dana. I naravno da smo mi dijelom ponosni što je on iz Travnika, iz Bosne, ali ti ljudi zaista ono prelaze sve meridijane, prelaze sve granice. To su ljudi, kako Krleža kaže, kad su ga pitali šta je za vas pojam ljudske slobode, za mene je pojam ljudske slobode oslobađanje od predrasuda. U jesen trenerske karijere Blažević je reprezentaciju Bosne i Hercegovine doveo na domak svjetskog prvenstva u Južnoafričkoj Republici. Komemoraciji u Zagrebu prisustvovala je i delegacija Nogometnog saveza naše zemlje. To pokazuje kako se vodi nacionalna selekcija, pokazuje kako neko koji svojim duhom može da pokrene energiju koja je zaista bila velika i za koju siguran sam teško da će veliko moći sustići u nekom narednom periodu. Posljednje zbogom Ćiri su rekli i bivši reprezentativci Bosne i Hercegovine. Sa njim je bilo časno sarađivati. U Bosni je pokrenuo nešto tako da sjećamo ga se svi po nečemu lijepom. Veliki čovjek, velika karijera i mislim da zaslužuje ovako veliki oproštaj. Tako komemoraciji i sahrani u Aleji Velikana na groblju Mirogoj prisustvovali su i predstavnici FIFA i UEFA. O životnom putu i trenerskoj karijeri Miroslava Blaževića prikazan je 15-minutni film. Građani Republike Srpske dobili su januarske račune za struju obračunate prema novom sistemu, nakon što je Regulatorna komisija za energetiku dala zeleno svjetlo za dokument koji predviđa uvođenje blok tarifa. Provjerili smo jesu li računi uvećani i imali i za koga poskupljenja. Uvođenjem blok tarifa 20% uvećane račune plaćaju privrednici, a blago poskupljenje osjećaju i domaćinstva koja potroše od 500 do 1500 kWh. Iz opozicije u Republici Srpskoj podsjećaju da je uoči izbora vijest bila to da nikakvog poskupljenja neće biti. Čim su se izbori završili, oni su krenuli u proces poskupljenja električne energije i evo od 1. januara je i krenuo obračun po skupljoj tarifi. I ono što su oni uradili jeste da su čestitali građanima koji su ih podržali novogodišnje i božićne praznike uz uvećanje
računa za električnu energiju. Iz Elektroprivrede i dobra vijest da je za 86% građana koji troše manje od 500 kWh račun za januar čak i manji od decembarskog. Poskupljenjem nije obuhvaćeno ni 2% krajnjih korisnika, objašnjava generalni direktor Elektroprivrede Luka Petrović. Ljudi koji razumno troše električnu energiju imaju čak popuste, oni koji troše srednje imat će istu cijenu kao prošlu godinu, a oni koji troše značajno više od običnih potreba građanina, onda to znači preko 1000 kWh, te će račune biti značajno veći. Računi za januar koji domaćinstvima stižu u februaru nisu se značajnije razlikovali u odnosu na one za decembar koji su stigli u januaru. Neki su blago i smanjeni, potvrdili su građani Banja Luke koje smo anketirali. Za neke kategorije kao da će poskupta, za neke da neće, tako sam razumio. Jeste li vi na vašem računu primijetili da je poskupila? Pa nisam primijetio. Nisam, zato što nisam puno trošila. Išla sam na 150, samo nismo radili ništa. Tako da vidjela sam one grupe. Ja nisam primijetio da je veći račun, a drugi ako su primijetili, mi znamo kako to danas ide. Ja sam primijetio da je meni manji račun. E sad koliko kilovata sam potrošio, ne znam, pa ne mogu porediti. Nadležni ukazuju na specifičnost obračuna zbog uvedenih različitih cijena u zavisnosti od obima potrošnje i postojanja fiksnog dijela računa koji se odnosi na obračunsku snagu. Time se nadoknađuje jedan dio troškova operatera distributivnih sistema koji su većinom fiksni i ne zavise od utrošene električne energije, kao i zbog mjernog mjesta koje se odnosi na uslugu javnog snabdjevača. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine oglasila se saopštenjem ističući da rukovodstvo sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine plasira, kako kažu, netačne informacije o navodnoj odluci Elektroprivrede BiH o stečaju u rudnicima uglja Kreka i Zenica, a što je izazvalo zabrinutost i uznemirenost rudara, njihovih porodica i drugih građana. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, navode, nije donijela odluku o stečaju, niti za istu ima ovlaštenja zasnovana na zakonu. Zakonom o stečaju Federacije Bosne i Hercegovine decidno je definisano da su za pokretanje predstečajnog i stečajnog postupka ovlašteni stečajni dužnik, prokuristi i svaki povjerilac koji ima pravni interes za provođenje stečajnog postupka. U Bosni i Hercegovini od raka godišnje oboli 100 djece, a procenat izlječenja je između 75 i 80%. Radi podizanja svijesti javnosti i boljeg razumijevanja teškoća s kojima se susreću djeca oboljela od malignih bolesti, ali i njihove porodice, u Bosni i Hercegovini obilježen je Međunarodni dan djece oboljele i liječene od raka. Ahmetu Bandiću iz Lukavca je prije 2,5 godine dijagnosticirana akutna limfoblastna leukemija. Uslijedilo je 7-mjesečno bolničko liječenje i 18-mjesečna terapija održavanja. U oktobru mjesecu smo završili tu terapiju 18 mjeseci. U novembru smo radili ponovo koštanu srž na kojoj je potvrđeno da je, hvala Bogu, zdrav dječak. Sad ima 7 godina, ako Bog da, ove godine bi trebao u školu. U klinici za dječje bolesti UKC-a Tuzla godišnje se utvrdi 12 do 15 novih slučajeva maligniteta kod djece. Liječenje traje od 6 mjeseci do 2 godine. U 2022. od raka je u ovoj bolnici liječeno 29 djece, a 5 je izgubilo bitku sa zloćudnom bolesti. U dječjoj patologiji najčešće ima genetskog, znači predispozicije za određene bolesti, samo da li će vanjski uzroci kao što su virusi, infekcije, zračenja, način života, zagađenje, da li šta će prouzrokovati da dođe do zloćudne bolesti, to je već individualno. Sa izlječenjem borba za zdravlje ne prestaje. Uspostavljanje sistema utvrđivanja kasnih posljedica liječenja u fokusu je trenutnih i budućih aktivnosti udruženja Srce za djecu. Prisutne su često kasne posljedice liječenja. Naše mladce to najbolje znaju, većina njih ima zdravstvene probleme i vrlo je važno uspostaviti jedan dobar sistem praćenja gdje će se oni, njihov organizam pratiti po sistemima i rješavati svi problemi u nekoj najranijoj fazi ukoliko se naravno pojavi. Olakšica u procesu liječenja malignih bolesti kod djece je mogućnost boravka u roditeljskoj kući.
Omogućuje besplatan smještaj i sve ono što mi možemo kroz donacije i kroz neka sredstva koja imamo da im obezbijedimo da bismo smanjili taj finansijski udar na njihov budžet. Roditeljska kuća prije svega je mjesto gdje oni mogu da dobiju psihosocijalnu podršku koja je izuzetno važna u tim momentima kada se vi suočavate sa dijagnozom maligne bolesti. U znak podrške djeci koja se liječe na klinici za dječje bolesti u Banjoj Luci, ispred roditeljske kuće na Paprikovcu pušteni su baloni, održana je i likovna radionica. Djeca iz predškolske ustanove Aladin djeci na klinici za dječje bolesti Tuzla podršku su dali pjesmom. Na Muzičkoj akademiji u Sarajevu promovisana je knjiga Narodna glazba Bosne i Hercegovine. Knjiga je prevod doktorske disertacije fra Branka Marića, odbranjene na Univerzitetu za muziku i izvođenje u Beču 1936. godine. U knjizi se nalaze preštampani naučni i publicistički radovi fra Branka Marića te arhivska građa i fotografije. Knjiga je objavljena u okviru saradnje Instituta za muzikologiju, Muzičke akademije Univerziteta u Sarajevu i Hercegovačke Franjevačke provincije Uznesenja Mostar. Muzička akademija je prije nekoliko godina organizirala jedan znanstveni simpozij njemu u čast i tada smo ga, ja bih rekao, počeli izvlačiti iz naftalina jer bio je potpuno nepoznat ovdje. A onda je pala ideja da se i njegov doktorat koji je izvorno pisan na njemačkom jeziku prevede na hrvatski jezik i da se tako objavi. Fra Branko Marić proučavao muziku u kontekstu. Dakle, on se nije bavio isključivo muzičkim oblicima, popisivao ih, analizirao, nego je uvijek i naglašavao značaj određenog oblika u određenom događaju, obredu, običaju i tako dalje. Toliko u Dnevniku. U narednim minutama kolega Igor Kristić donosi pregled sportskih dešavanja. Ostanite uz BHT1. Hvala za pažnju.